Ulična greška, Šenčur broj 16, Malovčić. Prvi faul. Thank you.
Trzecia reszta, Šenčur. Broj 2, Bola. Šenčur jest koristio bonus. Oh, Malovčić.
Šenčur, broj 0, čibe, drugi faul. Thank you.
Primor, Metić. Šenčur vodi 30-25. Лично вешка Борас, 23 Бошковић, измена Шенчур, извози Метић, уигни број 3 Ожегловић. Измена Борас и за Шене Лалић, игни број 6 Натаковић, слободна баца Валовчић. Thank you.
Izmena Šenčur izašao je činiju i drugo je 2-0. Imamo sada Kmetić, idemo Kmetić, Novak umjesto tebe, Kmetić, Novak, Čibe, Gabi I Dino ostaje. Ej, vodite računa da nije neki zonski presing. Ej, postavi se da vidimo ko koga čuva. Je jasno, znači neka ide Čibe, Nole I Gabi. Kmetić izvodi loptu, Kmetić, Dino, ti si ovdje. Znači da vidimo ko koga čuva. Ako ostane mali igrač na Novaka, Čibeja ili Gabija, ta ide po loptu I napadamo jedan na jedan, trči širinu, jel jasno?
Jasno, ako ajde, tebe ajde. Idemo da primimo loptu, vraćamo Kmetiću. Ej, peki čvrsto bonuse, ajde. Šenčur. Ej, nek nam ostane lopta u rukama, nemoj da gubimo loptu samo, jasno? Kraj druge četvrtine, Borac 33, Šenčur 35. Thank you.
Thank you.
Thank you.
J.t.d Šenčura i tražim čelič za posljed lopte. Thank you.
Lopta ostaje za Borac. Pečna greška Borac, broj 16, Šešlija. Slobodna bacanja, Požegović. Pečna greška Borac,
Tehnička greška. Borac broj 8, Adamović, slobodno bacanje, Dragović. Izmena Šenčur, izlazi malo Čeču i Čigo je gola Čibej. Лична грешка Шенчур, брой Света Мурич, други фаул. Слободно бацање Драгојевић. Okay, Chibe.
Kraj takmičenja Borac 65, Šenčur 56. U trećem takmičenju današnjeg programa sastaju se Spartak i Podgorica.